sijale svetinje iz vremena davana, a ti visokim dečanima naši. Domaći sok od višnje. Odjednula Hoće da ovo izdjeli. Da. Da, Benat. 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 Da, Benat.
Ovo je sigurno neko staro zdanje, gledaj. Ne znam. Ajde malo molitvu da odslušam ako je u toku večer, je sigurno lepo pevanje. Pa ja mislim da su, ako je vizantijsko pevanje, još vizantijsko pevanje. Gledaj drveće što su lepo okreće. Lepo je okruženje manastira ovdje, predivno. Ženski manastiri su uglavnom. Ovdje su grobovi slavnih predaka, što braniše svetu vjeru Asturaka. A ti Keep on.